U ime Oca, Sina, Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, rođeni moji, vajstinu vaskrse. Evo nas ponovo u emisiji Prolog. Dana 10. septembra po novom 28. augusta po starom, naša sveta crkva slavi prepodobnog Mojseja Murina. Uz ovog velikog i čudesnog žitija svetitelja slavimo prepodobnog Savu Pskovskog i Kripetskog. Zatim, sabor svetih bogougodnika pečerskih. Njihovim svetim molitvama, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Najpre slušamo žitije prepodobnog Mojseja Murina, Etiopljanina rodom i po zanimanju, najpre razbojnika velikoga, vođu razbojničke družine, a potom pokajnika i velikog podvižnika. Kao rob nekog gospodara, Mojsije pobegne i uvrsti se u razbojnike. Zbog njegove velike telesne snage i bezobzirnosti, razbojnici ga izaberu za svoga starešinu. Odjednom naiđe na njega griža savesti i pokajanje za nedela koja beše počinio. Ostavi družinu, stupi u neki manastir i predade se potpunoj poslušnosti svome duhovnom ocu i redu manastirskom. Mnogo se koristio poukama svetog Makarija, Arsenija, Isidora. Dosta se povukao na bezmolvi u jednu keliju gde se sav predao trudu telesnom, molitvi, bdenju, bogomisli. Mučen demonom bluda, on se ispovedi duhovniku Isidoru i od njega dobi savet da posti što više i ne jede do sita. No, kad i to ne pomože, on po savetu starca poče noću bdeti i moliti se stojeći. Potom uobičaji da po svu noć donosi vodu starcima sa udaljenog nekog bunara. Posle šestogodišnjeg strašnog truda, najzad ga svet Isidor čudotvora isceli od bludnih pomisli, maštanja, snova, navođenih na njega od strane demona. U starosti bi rukopoložen za sveštenika. Osnova svoj manastir imaše 75 učenika i poživio je on životu isto toliko, 75 godina. Provide svoju smrt, jednoga dana reče svojim učenicima da beže, jer će udariti varvare na manastir. Kada učenici i njega zaku da beže, on reče da on treba da pogine od nasilja, jer i sam nekad nasilje činio po reči. Koji se noža maše, od noža će poginuti. Posta sa šest sabrata i varvari dođoše i sekoše ih. Jedan od brati je skriven u blizini gledaše i vide sedam svetlih venaca kako se spustiše sa neba na sedmoricu ovih svetih mučenika. Rekao smo danas slavimo i prepodobnog Savu Pskovskog i Kripetskog. Poreklom bio Srbin. Podizao se najprije u Pskovskom manastiru Svete Bogorodice i bio iguman u tom manastiru. No slavljahu ga i on bežaše od slave čovečije. Udalji se na obalu jezera Kripec, gde osnova novu obitelj u ime svetog Jovana Bogoslova. Ipak i tu se ne može skriti od slave i znamenitosti. Posjetio ga i knez Jaroslav Pskovski sa ženom. Sava ne dade ženi da uđe u manastir, nego je blagoslovi, pomoli se Bogu za nju van manastira, iseli od neke bolesti. Upokoji se ovaj Boži svetitelj 1495. godine. Mošti njegove biše i ostaše čudotvorne. Od njegovih prijemnika u Kripecu pominje se iguman Dositej. Danas slavimo i sabor i pominjemo sabor svih bogougodnika pečerskih uz ovoga svetitelja. Slušamo sada himnu dana. Blago onom kog Bog pomiluje, milovanje Božje radovanje. Radovanje oba dva sveta, Mojsije i Murin, ko sin zabludeli, pokaja se i Bogu se vrati, mnogim plačem, mnoge grehe plati. Mnogim postom sam sebe isuši, crnu licu svetao u duši. Mnogim bdenjem on ukroti strasti, demonske se oslobodi vlasti.
dok mu duša postako jezero na planini što u nebo gleda, u kom neba, u kom nebo licem se ogleda. Kad su jednom pitali Mojseja, zar ga gresi, drugih ne žaloste, grešni ljudi, zar ga se ne tiču. Sveti Mojsej plačno odgovara. Ko u kući mrtvaca imade, taj ne plače za tuđi mrtvace, nego plače na svoji mrtvace. Lavu jagnje često se pretvara, takvo čudo samo Hristos stvara. Mojsej beše lavom u planini, pa ostade agnec nezlobivi. Nek njegovim svetim molitvama Bog daruje spasenje i nama. Amin. Slušamo rasuđivanje. Pravi hrišćanin izbegava pohvalu ljudsku. Ne samo izbegava, nego ima istinski strah od nje. Sveti Sava Pskovski ostavio je i igumanstvo i manastir i dobru bratiju manastiru i pobjegao jedan pusti predeo samo da bi izbegao pohvalu ljudi. Neki blagočestivi knež, čuvši za podvige svetog Mojsija Murina, pođe sa svojom svitom u pustinju da ga vidi. Javiše Mojsiju da knez dolazi u njegov manastir. Mojsije brzo istrča i pođe da beži i da se sakrije negde. No, iznenando srete se sa visokim posetiocima. Gde je Keli jave Mojsije, upitaše kneževe sluge. Ne sluteći da je to sam Mojsej. A Mojsej otvori usta i reče: a šta će vam on? To je bezuman starac. Veliki lažo, sam nečiz životom. Čuvši ovo, posjetioci se začudiše i mimo prođeše. Kad stigoše pred Keliju Mojsijevu, upitaše za starca, a monasi rekoše da nije tu. Tada oni ispričaše šta im je neki monak na putu rekao Mojsiju. Onaj monasi se ožalostiše pa upitaše: a kakav je izgledao taj starac kojem je govorio fulne reči na svetoga muža? Kad oni rekoše da beše vrlo crno licu, visok i u bednoj haljini, monasi uskliknuše u glas: pa to je bio zaista Ava Mojsej. Ovim slučajem knez se mnogo duhovno koristi i vrati se doma radostan. Divna priča, rođeni moji. A danas uzrcavamo plemenitost Davidu, prvo. Kako vesnik stiže i javi Davidu u pogibi Saula i Jonatana, misleći dobit će nagradu za to. Drugo, kako se David gorko ožalosti i naricaše za Saulu, koji njemu ništa nije želeo do samo smrti. I danas slušamo besedu dana svetog vladike Nikolaja o izgledu Mesije, Gospoda Hrista. I vide smo ga, imaše izgled, ne imaše ni izgleda ni krasote. Isaija 53. glava 2. stih. Ovo prorok govori za Hrista Gospoda kao čoveka. Ne imaše izgleda ni krasote. Zar on koji je dao izgled svakoj tvari, koji je stvorio krase angele nebeske i svu krasotu vaseljenje, da nemaše izgleda i krasote? Ne treba ovo da nas mučuje, braćo i sestre. On se mogao javiti onakav kakav je hteo. On nije hteo da se javi u angelskoj krasoti, kao što se nije hteo javiti u carskoj sili i bogatašoj raskoši. Ko ide u kuću žalosti ne oblači se u najlepše odelo, niti se lekar oblači u najbolje svoje odelo kada odlazi teškim bolesnicima. A Gospod je došao u kuću žalosti i u bolnicu. Telo je odelo duše. On se obukao jedno prosto odelo da utiče ne odelom, nego da utiče silom duha. I ne znamo tačno kakav je on izgleda bio. Po predanju lice mu je bilo crnporasto, a kosa kestenjave boje. Kad je car Avgar poslao svoga slikara Ananiju da naslika lice Gospoda, Ananini nije mogao crte povući po platnu, jer je veli lice Hristovo zračilo nekom neobičnom svetlošću.
Ostalom, da se Hrist osobu kao najlepše telo, kako je on sebi mogao sazati, šta bi bila ta telesna lepota njegova prema besmrtnoj lepoti božanstva njegovog? Najveća lepota zemaljska jedva je samo senka lepote nebeske. Prorok Danilo bio je mlad i lep čovjek, no kad je angel Božji stao pred njega, tada, kako on sam veli, ne ostade snage u meni, a lice mi se nagrdi. Šta je lice čovjeka od zemlje prema liku besmrtnog angela Božje? Kao tama prema svetlosti. Svakako i prorok gledajući Hrista, cara besmrtnog u telu čovečijem, i sravnjujući lik njegov u telu čovečijem sa likom njegovim besmrtnim, morao je uzviknuti. Ne imaše izgleda ni krasote. O, Gospode preblagi i blagi, koji se radi nas ljudi obuče u hudu telesnu odeću našu, da nam poslužiš, da nas ustrašiš. Tebi slava i hvala, vavek. Amen.